Dobar dan, poštovani gledalci. Prijatno je vreme danas u celoj zemlji. Ovako je bilo u proteklom satu, uz periode sunčanog vremena i sa temperaturom oko prosečnih vrednosti za ovo doba godine. U većini mesta je oko 20 stepeni, a najtopliji gradovi su Loznica i Sombor sa 24 stepena. Do kraja dana iznad većeg dela naše zemlje biće pretežno sunčano uz lokalni razvoj oblačnosti. Samo će na jugu i jugoistoku Srbije biti uslova za kratkotrajne pljuskove s grmljevinom. U toku noći očekuje se postepeno na oblačenje. Ti oblaci tižu sa severozapada. Oni će sutra u prepodnevnim satima zahvatiti severozapad Srbije donoseći kišu, a tokom dana proširit će se i na ostale delove Srbije. Temperatura u Srbiji do kraja dana 28 stepeni, a naredna dva dana bit će svežije. Venjima iz prethodnog sata u Beogradu je temperatura 22 stepena. Relativna vlažnost vazduha 35%, vazdušni pritisak je 1001 milibar i duva severoistočni vetar brzinom do 14 km na čas. U glavnom gradu i u narednim satima pretežno sunčano, najviša dnevna temperatura oko 26 stepeni. Slično će biti i u Novom Sadu i Kragujevcu, pretežno sunčano i toplo. Najviša dnevna temperatura u Novom Sadu 25, koliko se očekuje i u Kragujevcu. U Nišu i Prištini mogući su kratkotrajni pljuskovi s grmljavinom. Najviša dnevna temperatura u Nišu 25, u Prištini stepen svežije pite ovaj sunčani i prijatno topao dan recimo za boravak u prirodi jer će već drugog dana vikenda biti znatno više oblaka. Očekuje se i kiša povremeno, a mogući su i kratkotrajni pljuskovi s grmljavinom. Poštovani gledalci, hvala vam na pažnji.